Direktorica muzeja Nada Puvačić naglasila je da će ove godine muzej raditi u jako teškim finansijskim uslovima, te da će minimalna sredstva koja dobiju biti dovoljna tek da se održava ova kulturna institucija. Sredstva namijenjena za program muzeja ove godine raspoređena su racionalno, štedljivo i prema prioritetima. U prošloj godini dobili smo 89.000 maraka za program, znači programska sredstva, i to u dva navrata. To je minimalno. Ove godine budžetski plan je 95.000 maraka. U tom novcu moramo imati sve izložbe, manifestacije, gostovanja, konzervaciju, restauraciju, sve ono što sam vam malo pre rekla po definiciji. Prošle godine u Muzeju Republike Srpske održano je oko 20 manifestacija, a jedna od najznačajnijih bila je 26. novembra kada je Zmijanski vez upisan na UNESCO-vu reprezentativnu listu nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Muzejski savjetnik Vladimir Đukanović rekao je da će u ovoj godini nastaviti sa promovisanjem i očuvanjem Zmijanskog veza. U ovoj godini etnološko odjeljenje Muzeja Republike Srpske planiralo je da pripremi izložbu Zmijanski vez iz fundusa Muzeja Republike Srpske, odnosno da prikažemo sve ono na čemu imamo Zmijanski vez u našim zbirkama, kao što su odjevni predmet sa zmijanja, pokustvo i drugo. Među prvim izložbama koja će se održati u ovoj godini bit će ljekovito i otrovno bilje koje radi biolog Nataša Kovačević. Izložba je rezultat dvogodišnjeg istraživanja, znači prikupljanje materijala i obrade građe. Na izložbi će na stručan i popularan način biti predstavljene ljekovite otrovne biljne vrste iz našeg okruženja. Zapravo radi se o biljkama koje imaju fiziološki aktivne substance specifičnog dejstva koje u zavisnosti od doze u kojoj se primjeni može da djeluju ljekovito na ljudski organizam. Još jedna izložba koja je izazvala veliku pažnju prošle godine jeste arheološka izložba Paleo šta? Kameni svijet ledenog doba. Autor ove izložbe je kustos arheolog Ivana Pandžić. Treba napomenuti da će ova izložba gostovati u regionalnom muzeju Kopar u Sloveniji, a upriličena je u okviru projekta bilateralnih veza Bosne i Hercegovine i Slovenije pod nazivom Kulturno-istorijski kontakti Bosne i Hercegovine sa mediteranskim, centralno-evropskim i balkanskim prostorima. Sam projekat obuhvata razmjenu naučnika i saradnika iz oblasti arheologije, etnologije, etnomuzikologije. Međutim, kako bi ta saradnja bila što uspješnija i reprezentativnija, dogovoreno je da u sklopu projekta dođe do razmjena izložbi. Važno je još izdvojiti izložbu 70 godina od oslobađanja Banja Luke, koja će biti realizovana u saradnji sa gradom, a čiji autor, istoričar Milenko Đorđević, direktorica Nada Puvačić dodala je da je u prošloj godini uz malo novca napravljena velika produktivnost te naglasila kako će muzej u ovoj godini dobiti svoju suvenirnicu po ugledu na sve svjetske muzeje.